Tuzlanski kanton ima tri strateška komunikacijska cilja. To su brža povezanost Tuzlanskog kantona sa Sarajevskim, povezanost Tuzla i Doboja sa 4 saobraćajne trake te priključenje na autoput 5C, ne čekajući Y krak, kao i modernizacija i ubrzanje saobraćaja prema Orašju i graničnom prijelazu. Otvaranje putnog koridora u jednom boljem obimu prema Orašju, jedna od vrlo značajnih stvari koji su i zastupnici pozicije i opozicije iznosili u nekoliko navrata, a također i skraćivanje puta prema Doboju, odnosno priključenje na koridor 5C. To nam je ispalo kao jedna od najlogičnijih varijanti koju ćemo u budućem periodu mi iz vlade da guramo prema direkciji federalnih cesta, da pokušamo prvo da zaštitimo nezaštićene zone izlijevanjem rijeke Spreče, a skraćivanjem puta i pojednostavljenjem protoka i ljudi i roba. U toku su radovi na modernizaciji raskrsnice na Husinu. Složeni imovinsko-pravni odnosi te pojava klizišta na ovom području prolongirali su radove na ovoj raskrsnici za oko godinu dana. Vrijednost radova je cirka cijelih milion konvertibilnih maraka samo za ovaj projekat. Međutim, zbog problema koje se pojavili sa klizištem tu, mi očekujemo da bi se moglo još povećati radov za nekih 200 000. Tako da bi to bilo 1 200 000. I zavisno od ovog problema koji imamo sa klizištem koji ćemo sanirati, očekujemo da bi smo mogli do kraja godine. Među najbitnijim projektima je rekonstrukcija ceste Đorđevik-Šički Brod, koja je kao prioritet prepoznata od kantonalne i vlade federacije te cesta federacije. Planirani iznosi na raspolaganju te su započete aktivnosti na izradi studijsko-projektne dokumentacije. To je podijeljeno u tri neka lota, znači lot 1 od Đorđevika do Živinica, obilaznica Živinica, lot 2 je faktički i dalje Živinice-Šički Brod, to je lot 3. Znači, raspisali smo izradu glavnog projekta, pošto imamo idejni projekat za obilaznicu Živinice. Tender je znači u toku i u samom predaji tendera kad je bilo, imali smo dvije žalbe na tendersku dokumentaciju, nažalost. Evo, već smo jednu žalbu riješili, Ured za razmatranje žalbi, već jednu žalbu. Za rekonstrukciju i izgradnju cesta u Tuzlanskom kantonu ove godine su ceste federacije obezbijedile oko 16 miliona maraka. Prema riječima resornog kantonalnog ministra, u ovoj godini je bez kašnjenja realizovano 30 projekata. Ipak, kao najveće prepreke u realizaciji, naglašava složene imovinsko-pravne odnose. Tako isti problem imamo i mi na kantonalnom nivou, gdje vi imate projekat i dođete do njega, a onda dođemo na teren kada imamo te probleme i ne možemo da implementiramo, i onda zato se produžavaju i ovako rokovi i zato mi imamo ove guže na terenu i možda to sve izgleda tako da je sporo, da nije organizovano, vjerujte da većina stvari je stvari te prirode. Pored najave za početak radova na obilaznici oko Živinica, danas je dogovoreno da vlada Tuzlanskog kantona u narednim danima pripremi analizu i stepen izvodivosti onih putnih pravaca za koje smatra da su prioritetni za rekonstrukciju, te da ih do oktobra dostavi federalnoj direkciji, kako bi oni mogli ući u plan radova direkcije u narednoj godini. Osim radova na kružnom toku na Husinu, delegacije su danas posjetile i rekonstruisanu dionicu magistralne ceste od Šičkog Broda prema Srebreniku, kao i kružni tok u Klokotnici.